Ukoliko telo ne bude pronađeno, ja mislim da je moguće procesuirati ubice i na osnovu do sada prikupljenih dokaza, tu su priznanja i izvršioca, neposrednih njihovih prikrivača koji su iz reda uže familije, i imamo također mnogo drugih dokaza u vezi nastanka saobraćajke, krv na automobilu, na asfaltu, u autu, moguće izvršiti rekonstrukciju ili običnu ili čak 3D rekonstrukciju ili neku kompjutersku rekonstrukciju nastanka saobraćajke i videti iz kojih će se videti da je saobraćajka bila takva da nije mogla da proizvede smrtne posljedice jer je bila brzina od 20 km. Postoje i izjave drugih svedoka, znači na osnovu svih tih dokaza vrlo je verovatno da je i visok je stepen verovatnosti da je devojčica, dete, beba to usmrćena na način kako su priznali ili je priznao jedan od okrivljenih, i na kraju bilo bi baš dobro za krivični postupak da se nađe telo, da se izvrši obdukcija, da se izvrši sudsko-medicinska veštačenje, se i na naučni način dokaže uzročno-posledična veza između povreda i smrtnih posljedica. Međutim, savremena tehnologija i ovo što imamo sada od dokaza prikupljenih omogućava da oni budu procesuirani ako se telo ne nađe.